Na motodromu u Kuli kraj Vrbasa održan je drugi dupli takmičarski vikend u organizaciji Karting Saveza Srbije, a kao posebnu zanimljivost izdvajamo promociju kompanije Liqui Moly, koja je na stazu dovezla bolid Formula 1. Veliki broj posetilaca, ali i takmičara, mogao je pobliže da se upozna sa Jordanovim bolidom. Tim Jordana ga je koristio za takmičenje u sezoni 2005, a bolidom su upravljali Tiago Montero i Naren Kartikeyan. Bolid je pokretao Toyotin RVX05 trolitarski V10 agregat koji je prema fabričkim podacima razvijao oko 900 konjskih snaga pri 19.000 obrtaja u minutu. Oni najmlađi bili su posebno oduševljeni i nisu propustili priliku da sednu u kokpit i bar za trenutak osete čar Formule 1. Veliki broj posetilaca u pauzi takmičenja uspeo je da izbliza pogleda bolid, ali se i fotografiše kraj same formule. I menadžment Liqui Molya, koji je bio prisutan, mogao je da oseti čar jedne karting trke, ovog puta održane u veoma složenim vremenskim uslovima. Bilo je prilike da se porazgovara i sa karting vozačima, a od predsjednika Saveza Saše Milosavljevića dobili su sve potrebne informacije vezane za takmičenje. Iz kompanije Liqui Moly pripremili su i prigodne poklone za sve prisutne, a ovog puta atraktivni bolid Formule 1 učinio je takmičarski dan proveden na stazi u Kuli zaista posebnim.